Uvaženi gledaoci, pratite novosti Srpske televizije. U Nikšićkom sportskom centru održan je najveći politički skup ikada održan na tom mjestu. Demokratski front je u prepunoj sali u sjajnoj atmosferi jasno crnogorskoj javnosti poslao poruku da je Demokratska partija socijalista politička prošlost činjenica da su se u prethodnim danima i demokrate i ključ pridružili inicijativi Demokratskog fronta i složili se sa tri osnovna principa koje je Demokratski front postavio i to vlada bez Mila Đukanović i DPS-a o učlanjenju u NATO će se odlučivati na referendumu i niko nakon izbora neće imati imunitet od suočavanja sa pravdom, pobjedničku atmosferu na skupu su učinili još boljom. Sa skupo u Nikšiću je upućena i dobrodošlica demokratama i ključu u sve narodni front protiv režima Mila Đukanovića, poslata je poruka pomirenja i uvjerenja građana da će demokratski front i opozicija toliko ubjedljivo pobjediti demokratsku partiju socijalista na izborima da Đukanović neće imati izbora osim da prizna poraz. Predsjednik socijaldemokratske partije Ranko Krivokapić ponovio je da ta stranka neće ulaziti u postizbornu koaliciju sa demokratskom partijom socijalista, navodeći da je demokratska partija socijalista zarobila državu. Krivokapić je rekao da je djelovanje pojedinih opozicionih struktura štetno za demokratske procese i poziciju Crne Gore u međunarodnoj zajednici. Ministar unutrašnjih poslova Goran Danilović je nepotpisivanjem biračkog spiska stavio potpis na gubitnički alibi opozicije 16. oktobra i priznao neuspjek za loše odrađen posao u vladi izbornog povjerenja poručeno je iz Demokratske partije socijalista. Iz te partije su zbog kako je saopšteno sve učestali ih optužbi na račun promjena u biračkom spisku, a uslijed činjenice da je taj dokument već skoro pet mjeseci u isključivoj nadležno opozicije podsjetili na nekoliko činjenica. Iz DPS-a su rekli da je Danilović 2. jula suprotno izbornom zakonodavstvu i podzakonskim aktima u ovoj oblasti formira u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova koordinacioni tim koji će mu pomoći u praćenju implementacije izbornog procesa. Dok su Albanci politički jedinstveni u nastojanju da se ocijepe, da nam otmu imovinu, dotle mi u Srbiji imamo prisustvo političkog mešetarenja na takvoj temi, rekao je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Kako je naveo, zna se da se dvije trećine brislavskog sporozuma odnose na zajednicu srpskih opština, dok se ostatak odnosi na sudske i policijske organe. Uprkos tome, ovdje ima onih koji napadaju vladu Srbije koja se bori da riješi problem. Nigdje nije predviđena obaveza za gašenje neke naše institucije, naprotiv, rekao je Đurić. On je ponovio da Beograd godinama insistira da se o Trepče razgovara u Briselu, ali da je to odbijeno, te da zato i traži da se uključe i ujedinjene nacije. Predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun izjavio je da očekuje da će sjednica tog odbora, na kojoj će biti riječ o najnovijim dešavanjima u vezi sa imovinom, biti održana 17. oktobra. Kosovski političari odbacuju mogućnost da se o konfiskaciji kombinata Trepča, koju su oni proglasili kosovskom imovinom, razgovara u okviru dialoga u Briselu i tvrde da je to gotova stvar prenose prištinski mediji. Kosovski premijer Isa Mustafa smatra da je odluka liste Srpska da suspendujućešće u pokrajinskoj skupštini i vladi zbog usvajanja zakona o trepči ishitrena i donijeta pod pritiskom Beograda. Po njemu Srbija i lista Srpska treba da prestanu da se samo obmanjuju jer je Kosovo suverena i nezavisna država. Predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun izjavio je da očekuje da će sjednica tog odbora na kojoj će biti riječi o najnovijim dešavanjima u vezi sa imovinom biti održana 17. oktobra Kako je rekao problem Trepča koji je od izuzetnog značaja za opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji ne može da se riši bez Srbije. Priština je pravnim nasiljem pokušala da nametne jednostranu odluku umjesto da kako je istakao taj zakon bude razmatran po drugačijoj proceduri. Mislim da će Brisel pre ili kasnije morati da reaguje. Dakle, imajući u vidu da je naša vlada poslala pisma u kojima je detaljno objasnila zbog čega ne može da se prihvati ovako ponašanje Prištine. Prištine kakve sve štetne se mogu da budu i po sporazum CEFTA upućene pismo i presjedavajućem CEFTA i predstavnicima Europske unije preduzete su snažne diplomatske aktivnosti. Zatim, rečeno je jasno da za vladu Srbije ovaj zakon nije obavezujući i da se ne prihvata. Jednostavno, ne može da se otima Trepčar na silu, iako je potpuno jasno da je 55,14 procenata Trepče u vlasništvu Fonda za razvoj Republike Srbije, odnosno vlade Republike Srbije. Zamjenik kosovskog premijera Branimir Stojanović rekao je nakon odluke o zamrzavanju učešća srpskih predstavnika u prištinskim institucijama da će biti pokrenut niz konsultacija sa predstavnicima međunarodne zajednice i da će nakon toga biti donijeta odluka na nivou srpske liste. Stojanović je rekao da će svi morati da shvate koliko je pitanje trepča važno za Srbe na Kosovu i Metohiji. Zahtev srpske strane, dakle vas i srpskih poslanika je da zakon bude povučen. Da li je to realno ostvarivo? Pa mora da bude realno. Ukoliko nije realno, onda nije ni realno da mi budemo prisutni. Nije realno da mi učestvujemo u bilo čemu. Nije realno da podržimo bilo šta što je od interesa Albanaca, koliko god to ne bilo na štetu nas ili bilo i u našem interesu. Prosto morat će svi da shvate koliko je ovo važno za sve nas i ukoliko ostanu gluvi na to i nemi. Moja će lično preporuka biti da napustimo vladu, a vidjet ćemo kakva će biti odluka celokupne srpske liste ukazuje da je neko riješio da demonstrira političku silu i da je donijeta politička odluka bez razmišljanja o radnicima. Kada je riječ o spekulacijama da je Priština već našla kupca za trepču, Stojanović je rekao da nema takve informacije, ali da ga to ne bi začudilo. Stojanović je poručio da je bitno obezbijediti da 3000 radnika na sjeveru koji žive od trepče nastave da od nje žive i da se njeno funkcionisanje ne ugrozi. Poslanik u Evropskom parlamentu, Franc Bogović, zabrinut je zbog dešavanja u vezi sa Trepčom i Telekomom, smatrajući da umjesto jednostranih odluka sva otvorena pitanja Beograd i Priština treba da rješavaju kroz dijalog. Dodaje da je uvjeren da je toga svjesna i Evropska unija, koja bi primjećuje ipak trebalo više i proaktivnije da pomogne u dijalogu je međutim da Srbija ni u kom slučaju ne smije biti talac procesa pridruživanja ka Europskoj uniji gdje kako kaže postupci ne smiju da trpe i gdje treba i dalje da se sarađuje Ambasador Rusije u Beogradu Aleksandar Čepurin izjavio je da Rusija poštuje izbalansiranu politiku Srbije. Najavio nastavak saradnje i dolazak ministra inostranih poslova te zemlje Sergeja Lavrova u decembru, kao i visokih ruskih predstavnika u naredna dva mjeseca, te ponovio da zvanično Moskva nije protiv priključivanja Srbije Evropskoj uniji. Čepurin je najavio i dolazak, kako je rekao, važne ruske delegacije na čelu sa sekretarom Savjeta bezbjednosti Rusije Nikolajem Petrušovim. Govoreći o posjeti premijera Rusije Dmitrija Medvedeva, koja je najavljivana u medijima, Čepurin je objasnio da do sada nisu utvrđivani konkretni datumi njegovog dolaska u Srbiju i da je datum neko izmislio, a da su predstojeće posjete priprema za njegov dolazak. Čepurin je podsjetio da su premijeri Srbije i Rusije Aleksandar Vučić i Dmitrij Medvedev prije godinu dana razgovarali u Moskvi, А дочі тема ніхового састанку у Сербії обухвати широкий спектр питання, найвіше Такле, Так, свеві састанці і засідання треба було да розради перспективу нашої середньої і обезбеди теміль за далі економіський білотеральний развод ради припрями састанка на високому і найвішому ніво, включуючи наравно і поситу нашого прем'єра Медведева, і УВЕКСІРАДО. Prema njegovim riječima Rusija želi da očuva dobre odnose sa Srbijom i ne protivi se namjerama Srbije da se priključi Evropskoj uniji. Čepurin je istakao da je Rusija spremna da sarađuje sa svima, ali ne po američkom, već po međunarodnom pravu. Bez dvostruke hašina. Ot, takoj mir a, poz, a, pozvolite obispišiti bezopasnost i ekonomijsko razvitje ne odjeljnim privilegrovanim, a vsem stranom. Takav svijet će omogućiti obezbeđenje sigurnosti ne samo za privilegovane pojedične zemlje, nego za sve zemlje. I objektivno govoreći, u tom zainteresovani podavljajuće bolšinstvo stran mira, vključuje Rosiju i, pozvoli i Srbiju. objektivno govoreći, u tome su zainteresovana proste ogromna većina zemalja sveta. Ja mogu da kažem da je Rusija zainteresovana i dozvolim sebi da kažem da je zainteresovana i Srbije. Inače, na okruglom stolu Srbija, NATO, Rusija, šta je srpski inter Čepurin je pozvao NATO da očisti mine i da ne sponzoriše Kosovo. Također istakao je da će se nastaviti vojno-tehnička saradnja i da će u oktobru i novembru biti izvedene dvije zajedničke vježbe. Čepurin je u tom smislu rekao da je 20 ruskih pilota koji će zajedno sa srpskim kolegama izvijesti vježbu Bars već stiglu u Srbiju, te da će od 3. do 15. novembra biti održana vježba Slovensko bratstvo, čiji cilj je reagovanje u vanrednim situacijama. U odnosima Srbije i Rusije je sve normalno, rekao je Čepurin dodajući da će predsjednik Srbije Tomislav Nikolić od 12. do 14. oktobra boraviti u Sankt Peterburgu gdje se otvara počasni konzulat Srbije Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da je neophodno zajedničko rešenje problema sa irregularnim migrantima u zemljama regiona i u državama na balkanskoj ruti što će zahtijevati manje finansijskih sredstava i doprinijeti većoj bezbjednosti i stabilnosti. Stefanović je na sastanku sa regionalnim koordinatorom Međunarodne organizacije za migracije za Zapadni Balkan Đan Lukom Rokom i direktorkom IOM Kancelariju Srbije o migranskoj krizi Lidio Marković poručio da će Srbija ostati pouzdan partner na migranskoj ruti. Srbija je rekao je spremna da pomogne i uradi sve što je potrebno za očuvanje stabilnosti i odvijanje migratornih tokova u skladu sa pozitivnim zakonodavstvom i humanitarnim pravom. Direktorka IOM Kancelariju Srbije Lidija Marković Novaković je najavila realizaciju donacije Evropske unije u iznosu od oko milion evra namjenjenih za upravljanje migrantskom krizom u Srbiji, kao i donaciju ambasade Japana Mupu, deset terenskih vozila i tri minibusa za potrebe uprave granične policije na terenu. Na sastanku je ocijenjeno da je dosadašnja saradnja Ministarstva unutrašnjih poslova i IOMA odlična i dogovoreni su i dalji koraci u realizaciji projektnih inicijativa, saopšteno je iz vlade Srbije. Direktor Kosovske policije za region Kosovske Mitrovice Nehat Tači, kojeg je srpska policija uhapsila krajem septembra na administrativnom prelazu Končulj, saslušan je u specijalnom sudu u Beogradu. Kako je Tanjog potvrđeno u Višem javnom tužilaštvu u Nišu, nadležnost nad tim predmetom preuzelo je tužilaštvo za organizovani kriminal. Tači se sumnjiči za krivično dijelo terorizma za što je zaprijećena kazna do 15 godina zatvora, a za koje krivično gonjenje sprovodi tužilaštvo za organizovani kriminal sa sjedištem u Beogradu. On je uhapšen 29. septembra i sproveden u pritvor na osnovu rješenja Višeg suda u Nišu o određivanju pritvora iz 2010. godine. Predsjedništvo Kosovske skupštine odlučilo je da se jutra bude održana vanredna sjednica parlamenta na kojoj će poslanici raspravljati o hapšenju direktora Kosovske policije za region Kosovske Mitrovice Nehata Tačija. Slučaj hapšenja Nehata Tačija biće jedina tema dnevnog reda vanredne sjednice skupštine. Sjednicu je inicirao nezavisni poslanik u Kosovskoj skupštini Gzim Keljmendi, a njen početak je zakazan za 14 časova. Apelacioni sud u Prištini odbio je zahtjev odbrane Olivera Ivanovića za izuzećem albanskog sudije Dritona Muharemija. Iz procesa koji se vodi protiv Ivanovića kazala je Tanjugu Oliverova supruga Milena Ivanović-Popović. Ivanović je kažnjen sa devet godina zatvora prvostepenom presudom za ratni zločin protiv civilnog stanovništva počinjen 14. aprila 1999. godine u Kosovskoj Mitrovici. Bivši komandant Vojske republike Srpske Ratko Mladić, kome se sudi pred Haškim tribunalom za zločine nad Hrvatime i Bošnjacima u ratu u Bosni i Hercegovini, tražio je da sudija Teodor Meron bude izuzet iz žalbenog vijeća zbog pristrasnosti, saopštio je sudu Hagu. Sudija Meron je bivši predsjednik Haškog tribunala, a danas predsjedavajući rezidualnog mehanizma i član žalbenog vijeća Haškog tribunala. U zahtjevu za izuzeće se navodi da je Meron davao izjave o mladiću koji ukazuju da ga on unaprijed smatra krivim. Meron je, kako je između ostalog objavljen u spisu od 6. augusta 2003. godine, rekao da tribunal neće smatrati svoj posao obavljenim dok Karadžić i mladić ne budu privedeni pravdi, a to je kako mladićev tim upozorio upozorava izraz koji implicira krivicu. Mladić otuda traži da se sudija Meron dobrovoljno povuče ili bude izuzet i da se umjesto njega imenuje nepristrasan i nezavisan sudija. Inače, odbrana smatra da su čak tri od pet sudija koji su izabrani u žalbeno vijeće neprihvatljivi zbog pristrasnosti protiv optuženog o čemu, kako se navodi, svjedoče njihove sobstvene riječi. Inače, Sudsko vijeće Haškog tribunala dozvolilo je krajem septembra branioci Ratka Mladića da ulože žalbu na odluku kojom je u maju odbijena kao neosnovana tvrdnja odbrane da je mladiću prekršeno pravo na pravično suđenje. O žalbi odbrane odlučivaće žalbeno vijeće tribunala. Izlaganje završnih riječi haškog tužilaštva zakazano je od 5. do 7. decembra, a mladićeve odbrane za 9., 12. i 13. decembar. Prekinite da podržavate koje kakvu bagru širom svijeta poput terorista i ekstremista, poručio je Britaniji i ruski predstavnik u Ujedinjenim nacijama. Stalni predstavnik Rusije pri Ujedinjenim nacijama Vitali Čurkin izjavio je da bi Britanija trebalo da prestane da podržava koje kakvu bagru širom svijeta i da se oslobodi kolonijalnih navika. Slijede ostale informacije svijeta. Sjedinjene američke države optužuju Rusiju za ratne zločine u Alepu, a ko će odgovarati za stotine hiljada ubijenih civila u Jugoslaviji, Afganistanu, Iraku, Libiji i Siriji, pitaju iz Ruskog ministarstva inostranih poslova. Konstantin Dolgov, opunomoćenik ministarstva inostranih poslova Rusije za ljudska prava, demokratiju i vladavinu zakona, oštro je odgovorio na Kerijeve optužbe. Uloga Ankare u sirijskom konfliktu je da ujedini Rusiju, Sjedinjene američke države i Iran kako bi se pronašlo rješenje za rat u toj zemlji, izjavio je turski premijer Binali Yildirim. Kako je rekao, u tom procesu mogla bi da učestvoje i Saudijska Arabija. Na taj način bi se zaustavilo krvoproliće u regionu i stavila tačka na smrt nevinih građana, a nedostatak koordinacije i saglasnosti Moskve i Vašingtona iz dana u dan komplikuje situaciju u Siriji, rekao je turski premijer. Ruski predsjednik Vladimir Putin doputovao je u Istanbul gdje će se sastati sa turskim predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom sa kojim će, kako se očekuje, razgovarati o ambicioznim novim energetskim projektima uprkos neslaganjima oko Sirije prije samo nekoliko mjeseci. Očekuje se da će dvojica predsjednika potvrditi posvećenost planovima za turski tok kojim bi se ruski gaz dopremao ispod Crnog mora do Evrope, kao i planove da Rusija izgradi prvu nuklearnu centralu u Turskoj. Patriarh Srpski Irina i ministar kulture i informisanja Vladan Vukosavljević otvorili su izložbu srpskog ikonopisa na području Pećke Patriaršije 1557. do 1690. godine sa izloženih više od stotinu ikona kako bi se šira javnost neposredno upoznala sa bogatim duhovnim i kulturnim srpskim nasleđem nastalim pod okriljem Srpske pravoslavne crkve. Patrijarh Srpski Rinej naglasio je da je to izložba naših svetih ikona iz značajnog vremena i doba, a to je vrijeme obnove Pećke Patrijaršije, te da koliko je značajna ta obnova, kakva je sve posljedice imala po srpski narod, srpsku crku i kulturu, to dijelimično i izložba govori. U isto vrijeme, ova izložba treba da nas podsjeti na naše prilike. One su stvarane na našem svetom Kosovu i Metohiji, na prostoru koji je danas veoma ugrožen i koji se, se otima od srpske istorije i naroda. Da učinimo sve, da sačuvamo ono što je naše. Nikoga ne ugrožavamo, nego čuvamo ono što smo uvijek imali i što treba za svakda da ostane u našem narodu, našoj istoriji i kulturi, rekao je Patrijarh Srpski. Ministar kulture i informisanja Vladan Vukosavljević je otvarajući izložbu rekao da je period koji izložba obuhvata obilježen izuzetnim stvaralačkim aktivnostima brojnih umjetnika i predstavlja značajno i važno poglavlje i u evropskoj istoriji umjetnosti. Ističe da je izložba predstavlja uspomenu, opomenu i motiv da se naše kulturno nasledje na Kosovu i Metohiji i u buduće čuva sa posebnom i sa još većom brigom. Ovo je sam po sebi i ovaj tematski odrebe ovaj motiva umjetnika iz tog doba govori jednom vrlo slikobitu i vrlo značajnu S jedne strani, strop našega sečenja, strop nacionalnega identiteta in strop očuvanja nacionalnega pamišljenja in ponosa, jesu predstavljali, s jedne strani, dakle, evropske narodne pesmi, stvarjene na narodnem jeziku, a s druge strani, pesmi, ovakav ikonopis. Zadatak in cilj, ki je v popolnosti ostal nekih anonimnih, a nekih vam poznanih stvarovcev, je bil je globok sociološki, družbeni in antropološki cilj. Bilo je važno porodilno narodu večji da ne predstavlja roblje, tursko roblje, već je da svoju slavu, svoj identitet, svoju državu, svoj ponos i da će koliko sačuva svest o tome da obnove i države i statusa i ponosa sigurno nekada dođe. Istorija je pokazala da su bili u pravu. Istorija je pokazala da to je to opredeljenje bitno i danas kada živimo u vremenu koje takođe nosi neke svoje osobenosti, moramo imati na pameti iskustva predaka. Izložbu srpskog ikonopisa na području Pečke patrijaršije 1557. do 1690. godine sa izloženih više od stotinu ikona moguće je vidjeti u Muzeju Srpske pravoslavne crkve. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra pretežno oblačno, povremeno kiša, pljuskovi i grmljavina. Više padavina krajem dana i tokom noći. Vjetar slab do umjerene na primorju i u sjevernim predjelima povremeno pojačan, uglavnom južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 4 do 15, najviša dnevna od 7 do 20 stepeni. U Podgorici pretežno oblačno, povremeno kiša ili pljusak sa grmljavinom. Jutarnja temperatura vazduha oko 13, najviša dnevna do 18 stepeni. Uvaženi gledalci, bili su to novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.